Ruska vojska je raketnim udarom uništila oko 30 stranih plaćenika i 6 jedinica tehnike ukrajinske vojske u području naselja Stetskovka, severno od ukrajinskog grada Sumi, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije. U raketnom udaru uništeno je oko 30 stranih plaćenika i 6 jedinica tehnike na privremenoj lokaciji u području naselja Stetskovka, severno od grada Sumi, navodi se u saopštenju. Na snimcima koje je objavilo Ministarstvo odbrane Ruske federacije prikazan je trenutak udara na neprijateljske položaje i snažna eksplozija. Ruska vojska u poslednje vreme jako često izvodi napade na jedinice stranih plaćenika. Do sada, u toku ovog meseca, je ovo već bio 7. napad. Rusija planira da iskoristi balističke rakete koje je dobila od Irana za napade na ukrajinsku energetsku, vojnu i civilnu infrastrukturu tokom predstojeće jeseni zime, navode eksperti Instituta za proučavanje rata ICV. Prema izveštajima, Iran je nedavno isporučio Rusiji više od 200 balističkih raketa kratkog dometa Fateh 360. Američki i evropski zvaničnici nedavno su potvrdili da je Iran započeo isporuku balističkih raketa kratkog dometa Rusiji, a prema procenama ICV-a, ruske snage će verovatno koristiti iranske rakete za napade na ukrajinsku energetsku, vojnu i civilnu infrastrukturu u narednim jesenjim i zimskim mesecima. Ministarstvo spoljnih poslova Ukrajine upozorilo je Iran da će, ukoliko Teheran nastavi transfer balističkih projektila Rusiji, to imati razorne posledice po iransko-ukrajinske odnose. Ministarstvo ističe da produbljavanje vojne i tehnološke saradnje Rusije i Irana predstavlja ozbiljne bezbednosne pretnje za Ukrajinu, Evropu, Bliski istok i svijet. Pozivamo svetsku zajednicu da pojača pritisak na Teheran i Moskvu radi zaštite međunarodnog mira i bezbednosti, navodi se u saopštenju, prenosi Kijev Post. Ukrajina je zatražila od Teherana da dokaže izjave iranskog političkog rukovodstva da nije umešan u rusku invaziju i isporuku bespilotnih letelica Shahed koje se koriste za napade na ciljeve u Ukrajini. Analitičari Instituta za proučavanje rata ICV ocenili su da je isporuka naoružanja Ruskoj federaciji deo produbljavanja strateškog partnerstva Teherana i Moskve. ICV je saopštio da Iran nastoji da ostvari ekonomsku i vojnu korist od saradnje sa Rusijom, a iranski lideri su također zainteresovani za podršku Rusije modernizacije raketno-kosmičkog programa. Ukrajinska vojska pretrpela je teške gubitke na Kurskom pravcu, izgubivši do 510 vojnika i 19 jedinica oklopne tehnike, uključujući 3 tenka, borbeno vozilo pešadije i 15 oklopnih vozila, saopštilo Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Za jedan dan gubici ukrajinskih snaga iznosili su do 510 vojnika i 19 jedinica oklopne tehnike, uključujući 3 tenka, borbeno vozilo pešadije, 15 borbenih oklopnih vozila, 2 artiljerijska oruđa, stanicu za elektronsko ratovanje REB i 13 vozila, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane Ruske federacije. Prema podacima ministarstva, ukupni gubici ukrajinskih snaga na Kurskom pravcu od početka borbenih dejstva iznose preko 11.220 vojnika, 87 tenkova, 42 borbene mašine pešadije, 74 oklopna transportera, 624 borbena oklopna vozila, 361 vozilo, 84 artiljerijska oruđa i 24 lansera raketnih sistema. Ruske trupe preuzele su kontrolu nad selom Zavetnoje u Donjeckoj narodnoj republici, što je potvrđeno iz Ruskog ministarstva odbrane. Akcija je deo šire operacije koje sprovodi grupacija Centar sa ciljem osiguravanja ključnih pozicija u regionu. Kao rezultat aktivnih dejstva jedinica grupacije Centar oslobođeno je naselje Zavetnoje u Donjeckoj narodnoj republici, navodi se u saopštenju ministarstva. U posljednjih nekoliko dana ruske snage su se fokusirale na širenje kontrole u DNR, uključujući i osvajanje drugih strateških tačaka. Trenutne operacije naglašavaju ruski cilj da učvrste svoje pozicije i dodatno oslabe ukrajinske odbrambene linije, koje su već pod značajnim pritiskom. Ruska vojska trenutno sve svoje napore usmerava na izolaciju borbenog područja u Pokrovsku i okolini. Konkretno, pre nekoliko dana oružane snage Rusije su pod strogom kontrolom vatre uzele zapadne izlaze iz grada, a sada postoje izveštaji o ozbiljnom oštećenju mosta na autoputu E50, koji je ukrajinska vojska koristila za prebacivanje tereta i ljudstva sa teritorije Dnjepropetrovske oblasti. Kako objašnjavaju stručnici, upravo duž ovog nadvožnjaka oružane snage Ukrajine su prebacile ljudstvo i opremu i municiju u Pokrovsk. Zbog toga će oštećenje transportne arterije značajno otežati položaj ukrajinskih jedinica na ovoj deonici fronta. Sada će biti teže prebacivanje pojačanja, što znači da otpor ukrajinskih snaga može da oslabi.
Most na izlazu iz Pokrovska onesposobljen je tek posle dva masovna udara. Prvi je izveden rano ujutru 5. septembra, a drugi je bio kasno uveče istog dana. Dodajmo da se pre nekoliko dana saznalo da je ukrajinska vojna komanda prebacila pojačanje u Pokrovsk. Šta više, saopšteno je da je Zelenski, kako bi zadržao ovaj grad, dozvolio glavnokomandujućem oruženih snaga Ukrajine Aleksandru Sirskom da koristi strateške rezerve. Međutim, suprotno očekivanjem ukrajinske vojne komande, ruska vojska se do sada uzdržala od direktnog napada na Pokrovsk. Trenutno, prema lokalnim izveštajima, pokušavaju da zaobiđu ovo naselje. Da bi to uradile, ruske snage jurišaju na visove između naselja Cukurino i Gornjak. Oficiri ukrajinske vojske naglašavaju da će, ukoliko ruske trupe uspiju da ostvare svoj plan, i onako ne najbolji položaj oruženih snaga Ukrajine u Pokrovskoj oblasti postati kritičan.